الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين सबसे पहले तो मैं आज Huzur kaže danas svima vama i svima Ahmedi širom svijeta ja želim da čestitam i zaželim vam blagoslov u novoj godini. U ime raznih odjeljenja iz raznih članova džemata i od svih ljudi meni su poslane čestitke za novu godinu. Sa ovom dovom također je Mubarek dio i čestitke i blagoslova Allahu, jer samo kroz njegove blagoslove da nas može osposobiti da ove godine obuhvatimo njegove blagodati i milost. Zasigurno svaki Ahmedi uči ovu dovu i treba da uči ovu dovu. Samo izrazit Mubarek kao običan gest nema nikakve koristi. Ako mi želimo da blagoslovi i blagodati Allaha dželešanuhu, ako želimo te blagoslove, a ne želimo ih srcem, onda nema nikakve koristi samo jezikom izražavati. Ovo izražavanje samo jezikom je beskorisno i onda se to ne može postići. Ako mi ne upotrebljamo svoje sposobnosti i mogućnosti da postignemo, da ostvarimo ove blagoslove i ove blagodati od Allaha dželešanu, da to dobijemo, onda nećemo biti u stanju da steknemo primanje ovih dova i ovih blagodati ako ne postupamo na način kako Allah dželešanu želi da postupamo. Nedovoljno je samo obaviti grupni namaz u džematu na novu godinu. Ako neko klanjajući ovu navafl namaz, ako mi napravimo promjene u sebi, do maksimalne mogućeg stepena moramo učiniti napor i nastojanja, tako da ovo obavljanje navafl namaza mora biti stalno i neprekidno. U terminima standarda ibadeta mi moramo uzdići ove standarde. U našem praktičnom životu moramo činiti sve da steknemo Allahovo zadovoljstvo. Ako u novu godinu smo ušli prije 2 dana sa ovakvim željama i ako izražavamo Mubarek i čestitke drugim ljudima sa iskrenim svojim osjećanjima, onda ćemo biti među onima koji zapravo praktično nastojimo da steknemo Allahove blagodati, da Allah osposobi svakog pojedinca od nas da steknemo, da se ponašamo na ovaj način. Ako ne budemo razmišljali na ovaj način, a onda molite Allah dželešanu da nas osposobi za to. Upravo ovaj način razmišljanja nas vodi da budemo zahvalni Allahu za njegove blagodati, njegove nagrade i blagodati koje je on nama dao, da nas učini da budemo pokorni njemu, da mu se više pokoramo. To je naše pokoravanje, stanje pred Bogom iskreno i čisto. To je svrha naših života koji nam je Allah dao, odredio za nas. Zbog toga, ovo je duh koji treba biti naš temelj da izražavamo čestitke i želje za novu godinu. Kada analiziramo prošlu godinu, onda sa nivoa džemata bile su neke teškoće i problemi s kojima smo se suočili, međutim također vidimo da je godina 2013. također nam pokazala bezbrojne blagoslove i blagodati.
तो आजिज़ी मेहनत और दुआ के साथ इन फजलों को जज्ब करने की कोशिश करनी चाहिए। Huzur kaže pogotovo za one ljude खास तौर पर उन लोगों को जिनके स्पुर्द kojima su povjerene određene dužnosti džemata, odgovornosti, oni pogotovo treba da imaju ovu tačku na umu, ovu stvar na umu, da s ciljem da upiju ovaj blagoslov Allahu, mi moramo biti vrlo skromni i stalno moliti Allah dželešanuhu. Neki ljudi su sretni sa ovom stvari, इस बात पर खुश हो जाते हैं कि हमें जमात में da imamo priliku da služimo džematu raznim svojstvima i ponekad oni kažu के काम करने nama je data ova dužnost, ova prilika da služimo. की का Međutim, u potpunosti treba ispuniti ovu dužnost i treba da imaju na umu, da imaju čist shvatanje o službi. Jer i ovaj koncept, ovo shvatanje odgovornosti i predanosti. I trebaju smatrati da je služenje religije Allahu blagoslov. ये ख्याल रहे दिल में I trebaju tako razmišljati. अपनी अना Njihova samohvala और रऊनत और अपने आप को दूसरे से i veličina ne smiju biti prisutni. ख्याल की दिल में पैदा Oni ljudi koji rade s ovakvim osjećanjima i uvijek ispred sebe drži umjerenost i skromnost, Allah dželešanu uvijek blagoslovljava njihove postupke कामों में अल्लाह ताला को i bude im dat neograničeni blagoslovi. बरकत भी डालता है। Radnici koji rade s njima, oni isto tako vrlo detaljno u detalji postaju njihovi službenici i počinjeni i obavljaju svoje dužnosti. I članovi džemata isto tako, oni prihvataju svaku uputu koja mu je data i svaki nalog radi o služenju džematu, da Allah učini da tako bude, da svi naši vršioci dužnosti i ovi ljudi koji služu bilo kakvom svojstvu, da u sebi imaju ovu skromnost, umjerenost i predanost i da rade vrijedno i da ispunjavaju uvjet do ibadeta. Ovo treba biti ispunjeno više nego prije. Ako ovo bude učinjeno, onda će oni postati pomoćna ruka halifatul Mesiha. I ovi članovi isto tako, članovi džemata, sa svojom odanošću, oni će obavljati dužnosti džemata i da će tome prednost nad svemu drugom. Tako da možemo vidjeti primjere Allahovih blagoslova cijelo vrijeme. हमेशा देखते चले जाने वाले हों। Kao što svaki Ahmedi musliman zna, naš posao जैसा कि हर अहमदी जानता है Naš posao je da unaprijedimo misiju obećanog Mesija alejhi selama आगे बढ़ाना s ciljem da to promovišu, unapređujemo taj posao आगे बढ़ाना है koji se odnosi na širenje poruke Islama u svijetu, koja je njemu bila povjerena, i da okupimo muslimane zajedno हुए मुसलमानों को इकट्ठा करना i da cijeli svijet učinimo da se pokori Allahu dželešanhu, Allahovom milošću. Ovaj posao je obavljen od strane džemata. ये काम जमात सरंजाम Mi smo izgradili misionarske kuće, džamije i posao na širenju poruke, pripremanju literature i njihovom objavljivanju, i misionari i imami poslani su na polje. Sve ove stvari Allahovom milošću इस सब काम džemat radi sve to, kao što sam spomenuo, कर रही है pod uputom Allahovom. अल्लाह ताला की Svrha našeg života je da obožavamo Allaha dželešanhu, da mu činimo ibadet. और एक मुसलमान मर्द I za muslimana čovjeka je obaveza da obavlja namaz u džematu u skupu. I namaz u džematu, के लिए gradnja džamija i drugih mjesta, jako je neophodna izgradnja džamija za tu svrhu i mjesta za namaz. Allah dželešanu blagoslove koje je on učinio da se spuste na nas, jedan od tih blagoslova je da je cijeli svijet, ये भी एक बहुत बड़ा mi smo bili u stanju od Allah dželešanu da širom svijeta izgradimo džamije, isto tako da ispunimo ova mjesta ibadeta, da i ljudi posjećuju i ispunjavaju, pogotovo खास तौर पर iako u Evropi i Australiji वो
i na drugim mjestima u Europi, u Dalekom istoku, pogotovo u Africi i Indiju, jako je mnogo posla urađeno tamo. Ja ću predstaviti kratak izvještaj o tome. Od 2013. godine Allahovom milošću 136 džamija i na nekim mjestima, u malim mjestima u Indiji, i privremeni, tu su privremeni mjesta za privremeno obavljanje namaza ili tako neka prigodna mjesta. 258 džamija je napravljeno, one su napravljene tako da džemat je u stanju da širi poruku islama kroz to. Imami džamija, ovi koji su pridružili džematu skupa sa njima, mi smo dobili ove džamije i također jedan broj ljudi u grupi nas su se pridružili, tako da i oni. Ovo je napravljeno u Indiji i Africi. 158 džamija koje sam spomenuo, 102 džamije su izgrađene u Africi, a i neke druge u Indiji. I izgrađene su neke kao šatori i nešto. U Africi 41 džamija izgrađena i kao što sam rekao, u drugim zemljama isto tako izgrađene su džamije i u toku su gradnje također misionarske kuće. 121 misionarsko mjesto je osnovano, utemeljeno u ovoj godini i 77 njih je u Africi, a 5 u Indiji. Tako da na ova dva mjesta, Indija je velika zemlja i Afrika je kontinent, pogotovo zapad i istok. 78 je tamo zemalja gdje je džemat dobro utemeljen i tamo je posao obavljen vrlo djelotvorno, i to onda, kao što sam rekao, naš posao je da propagiramo poruku islama u svijetu. I istinsko i lijepo učenje islama treba da prenesemo u svijetu. To je naš cilj, tako da ljudi mogu saznati prelijepo učenje islama, i naši misionari, Allahovom milošću, oni obavljaju ovu dužnost i rade ovaj posao. I osim toga, kad ja posjetim druge zemlje, kroz njih također do neke mjere džemat bude predstavljen, ljudi saznaju učenju islama. I dalje proširimo ovo predstavljanje misionari, neki od njih, ovi koji su redovni u novinama u svojim zemljama, oni redovno pišu članke i neki pišu članke u pogledu islama u skladu sa mojim hudbama, tako da ova poruka također se širi i bude i prenesena. Prošle godine je prilično naširoko preneseno. Ja sam spomenuo svoje posjete, ja sam već spomenuo da poslije posjete ja sam dao kratki sadržaj prošle godine kad sam posjetio Ameriku. Kolektivno više od 12 miliona ljudi su primili poruku islama i u oblasku Kanade ja sam posjetio 2 mjesta, 2 grada. 8,5 miliona su primili poruku islama. U ove dvije zemlje skupa oko 200 miliona ljudi su primili poruku islama. Toliko je mnogo blagoslova Allahovih tamo, da sve novi i novi putevi za predstavljanje islama od strane džemata Ahmedija su otvoreni. Moja putovanja, kao što sam rekao, mojim putovanjem su otvoreni neki novi putevi, neke nove avenije. I onda misionari, oni su također, ovo je također raširilo polje za njih. Ovi misionari su predani tome i oni unapređuju ovu misiju i ovaj posao. I oni širi to. Onda u tome, Allahovom milošću, oni također postižu velike uspjehe u tome. Slično tome, u toku moje posjete u Njemačkoj,
Prošle godine ja mislim tamo 2 puta otišao, položeni su kameni temeljci za džamije, ja sam također imao uzeo učešće na godišnjoj dželsi, tamo su novine, televizijske radio stanice, oni su tamo dali, izvijestili o tome o nama. I to njihovo izvršanje nije ograničeno samo Njemačkoj, nego također u Švicarskoj i dalje u drugim zemljama, Francuskoj. I skupa na ovaj način, u toku ovog putovanja koji smo poduzeli, jako je mnogo ljudi primilo poruku Islama Ahmedija u Singapuru, Indiju, Novom Zelandu i Japanu isto tako. U toku ove posjete vrlo široko mediji izvještavaju o tome, kao što sam vam prije rekao, da je skoro 13 miliona ljudi ili možda još više primilo poruku Islama. Ovo je Allahov blagoslov. Ovo nije kroz ljudske napore. Ovo ne može biti učinjeno kroz ljudske napore. Ljudski napor, vi samo razumijete da ja sam otišao na putu u Australiju, mi smo se tamo sreli sa štampom i štampa je uredila da imam intervju sa jednim novinama i pozvali su svog predstavnika i rekli da će doći od intervjuja. I pravo u vrijeme to, kad je trebalo, on se izvine. Međutim, Allah je napravio aranžman na takav način da se on izvinio i posle 15 minuta nacionalne novine zemlje kontaktirali su nacionalne novine i izgledalo je kao da njihov predstavnik čeka. I pitao je kad je njegovo vrijeme i u 15 minuta on je došao. Ovo je samo kroz Allahovu milost da Allah Đelešanuhu je dao ovaj izvještaj, pokazao je primjer toga da je Allah to uredio. Inače on se nije nadao da će, niko se nije nadao da će za ovako kratko vrijeme kad mu je rečeno biti tu i pogotovo nacionalne novine i da će on taj članak taj intervju objaviti. U istoriji Njemačke po prvi put nacionalna televizija prenesene su vijesti na nacionalnom televiziji. Nacionalna televizija u Australiji, njihovi kanal i TV kanali, ono su prenijeli vijesti o našoj zajednici i kao što sam prije rekao, u 46 zemalja ove vijesti su prenesene, objavljene. I nacionalna televizija Novog Zelanda, također u drugim zemljama su dali vijesti, u Japanu, novine koji imaju tiraž 20 miliona ili 20 miliona. Također su uzeli intervju moj i dali su, o tome su objavili. I ne samo da su to objavili, nego su također intervjuisali misionara na dužnosti i po drugi put objavili vijesti o nama. To objavili. I pitali su pitanje o islamu. I džamija koja je u izgradnji tamo, prva džamija u Japanu, oni su objavili vijesti o tome. Allahovom milošću, ovo je vrlo lijepo i prikladno mjesto koje mi imamo. I tamo je u toku gradnja. Dobra stvar je da je pravac kako je sala okrenuta ili već ima neki objekat pravo okrenut prema kibli. U svakom slučaju sa gradnjom ove džamije u Japanu predstavljanje islama u pogledu Ahmedijata se širi. Kao što sam rekao, ova džamija zbog ove posjete ne samo da su privremeno bila tamo publicitet, oni su kasnije intervjuisali misionara i sve vijesti koje su objavljene prije toga, one su dalje proširene i objavljene. U svakom slučaju, Allahovom milošću, Allahovi blagoslovi su jako mnogobrojni kroz radio televizije širom svijeta, u svijetu, zbog mojih posjeta u ove zemlje. 180.000 ili milijuna ljudi su primili poruku ove godine. I 1088 novina. I 160 milijuna ljudi sve skupa su primili poruku. Ovo je Allahov blagoslov, znači kroz novine ovo. Da poruka Islama, poruka Ahmedijata, istinskog Islama, se tako mogla proširiti tamo.
posao u Africi je jako širok i mediji, kroz mediji milijuni ljudi primaju poruku islama. U Gani njihov službeni nacionalna televizija službena koja se zove prenos ganska televizija. Oni su prenosili tamo događaje sa Džezilje 13. i Dželsa njihova godišnjska bio prenesen preko televizije u Gani i ovi programi kroz satelit također su preneseni u susjednim zemljama oko Gane. Allah Đelešanuhu na izvanredan način otvara nam puteve da predstavljamo poruku stvarnog islama. U toku ove godine prijemi koji su održani za mene, učesnici koji su u njima učestvovali jako su bili dojmjeli, oni su visoko obrazovani ljudi, političari i političari u raznim zemljama. Kad su oni čuli poruku islama, to je sve bilo potpuno novi koncept za njih. Ovo nije samo bio ugled, nego zapravo učenje. I za njih je to bilo iznenađujuće da je tako učenje islama. Dakle, jako je mnogo Allahove blagoslova koji ne možemo ni izbrojiti. Jako je mnogo ljudi ponekad koji su rekli da se to dogodilo kroz ono ili da je toliko i toliko troška učinjeno i da kao rezultat toga su dobili. Međutim, u svakom slučaju samo je nekoliko ljudi u zajednici bilo takvi koji tako kažu s ciljem da prenesu ovu poruku. Ona je samo je Allahovom milošću i nekakvi troškovi, kao što neki ljudi kažu da je samo kroz troškove toliki to postignuto. Zato članovi džemata trebaju biti ovakvi ljudi koji tako govore, oni su licemjeri i treba da budu upozoreni o tome. Svi treba da budete svjesni toga. Na velikoj skali, kao što sam spomenuo, nije bilo moguće kroz napravljene nikakve, ni jedne osobe, ni grupe osoba, to je samo puka Allahova milost. Da Allahova to nije bila volja, Allahova milost, kakav god napor bi mi učinili, ne bi bilo koristi. Zapravo, ja sam rekao u toku mojih raznih putovanja da neki ljudi visokog položaja, neki ljudi su željeli da ih sretnu. Oni su željeli da sretnu mene. Međutim, iz nekih razloga sam nekada se izvinio. Ali oni su ponovo i ponovo tražili na razne načine. I članovi džemata su svjedoci ovome. Ako je ideja na bilo čija da susretanje određenih ljudi, visokih ljudi, da se poruka može prenijeti, to je potpuno pogrešno. Ovo je samo Allahov blagoslov. Jer ovo je bilo obećanje Allahov obećanje Mesija alejhi selam koji je rekao ja ću prenijeti tvoju poruku do svih krajeva svijeta. Dakle, ovo se ne prenosi kroz jednu osobu ili nekoliko osoba, zato treba da zapamtite da mi imamo išta od svjetskih vođa, niti imamo potrebu za tim. Mi potpuno ovisimo samo Allahu dželešanuhu. On je naš prijatelj, on je naša uputa i naš vodič i naš pomagač. I on nam pokazuje ovako izvanredne primjere uspjeha u Africi, ovaj napredak, takozvana ulema i vođe. Ove ljude potpuno zapanjilo, oni su zbunjeni da svijet se okuplja pod Allahovu zastavu, pod zastavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, oni se brinu da kroz džemat Ahmedija ovi ljudi postaju istinski muslimani. Nedavno veliki je napor učinjen u Africi. Šta se događa da kroz džemat Ahmedija ljudi postaju muslimani, islam koji mi želimo da širimo. Tu je islam grubog ponašanja, a oni slijede drugačiji put. I ovo je nešto što zbunjuje ove druge je takozvanu ulemu i vjerske vođe. Naš misionar u Togu je spomenuo jedno mjesto tamo, on je tamo otišao obilazak
Jedan novi Ahmedi mu je rekao da je prije 2 dana tamo bila grupa muslimana i kaže dali su nam nešto za jelo i rekli su mi vas pozivamo da primite islam. On kaže mi smo rekli vi nam dajete uvjete ili nas podstičete da nam dajete hranu i da zato da primimo islam. Mi nikad to tako ne radimo. Jer ljudi džemata Ahmedija su došli k nama i poučavali nas islamu i mi smo već primili islam. I mi nemamo nikakve pohlepe ni za čim. I sada nas ovi ljudi uče u ovom prelijepom učenju. Oni uče našu djecu kako da obavljati namaz, kako učiti Kur'an, oni nas uče. Tako su rekli, onda su već primili džemat Ahmedija. I mi nećemo ništa od vas primiti, uzmite sve natrag, sve ove stvari. Kakav god islam vi predstavljate, mi to ne prihvatamo. Mi ćemo prihvatiti onaj stvarni islam koji je donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A to učenje na nama bilo predstavljeno od džemata Ahmedija. Poslije toga, tamo se povećao broj Allahovom milošću i ovi novi Ahmedi su već izgradili džamiju i misionar u Nigeru piše Barni puni jedno malo selo tamo u Toru, blizu jedno malo selo, i tamo su oni prenosili poruku islama, Allahovom milošću. Cijelo selo je pridružilo se Ahmedijatu. Mi smo odmah počeli učenje da ih poučavamo Kur'anu. I tamo je kurs za imame napravljen, organizovan i programi za odgoj. Kad je ova vijest došla do Vehabija, oni su doveli cijelu grupu ljudi i otišli su u ovo selo i govorili protiv Ahmedija džemata, ovi ljudi su kafiri i tako dalje. Poglavica sela je rekao, ja sam rođen kao musliman. Ja sam sada skoro na kraju svog života. Ja nikada u životu nisam tražio vidio nijednu djevojku mladu da uči časni Kur'an. Međutim, ovo je sve rezultat dova i po prvi put ja prihvatam vaše izvinjenje i napuštam vas. Međutim, ako vi ponovo dođete, onda ću ja pozvati da nam se suprotstave. Ovi ljudi su bile velike kukavice i onda oni su vratili se, napustili su selo. Misionar u Burkina Faso kaže da u jednoj oblasti tamo ima džemat ustanovljen. 210 ljudi u tom selu pridružili su se Ahmedijatu ove godine. 2 porodice su u tom selu i oni su se sreli sa Ansari Din grupom i ovi ljudi su učinili sve što mogu da se sretnu s Ahmedi porodicama i prisiljavali su ih da napuste džemat Ahmedija i da postanu članovi njihove grupe Ansari Din. Međutim, Ahmedi nisu posvetili nikako pažnju tome i niti su obraćali pažnju na to. Zapravo su im rekli, mi smo imali pritisak od ovih ljudi da napustimo Ahmedija džemat. Međutim, on kaže, odgoj i obrazovanje Ahmedija, onda su zadovoljni s tim i poslije primanja Ahmedijata mi ne želimo da se vratimo natrag u mrak. Tako da su počeli davati doprinose. Slično tome u Beninu, tamo isto džemat, u jednom malom mjestu Džomede. Tamo jedna osoba po imenu Kerim, on je dao zavjet bajata, primio Ahmedije. Poslije 2-3 mjeseca bio je pod utjecajem hodža i počeo da se suprotstavlja džematu. Tamo je bio jedan mualim. On kaže da je on rekao amiru džemata da je protiv džemata ovaj čovjek koji se vrlo ružan jezik. Ja sam mu rekao, ne brini se o tome, Allahovo je obećanje da ako jedna osoba napusti džemat, Allah će vam dati još više kao rezultat toga. Isto se dogodilo. Emir sahib i mualim otišli su u sela Makurnuki nekako tako. I lokalni kralj, njega zovu Poglavica, oni su otišli da njemu prenose poruku Ahmedija i on je istog dana postao Ahmedi musliman. Primio Ahmedija. U jednom selu Vaga
Tamo je bilo 2 ljudi prisutnih i rekli su dođu u naše selo i tamo također propovijedate svoju poruku. Poslije akša Magreb namaza mi smo otišli i tamo im prenosili poruku i 32 ljudi su primili Ahmedijat. Tako da na ovaj način je tamo osnovana nova zajednica, džemat. Ista osoba koja upotrebljava vrlo ružan jezik, on je imao neki policijski slučaj i on je napustio selo i otišao. U Nigeriji jedan čovjek piše da u Kamerunu oblasti, gdje su ortodoksi muslimani u većini, po prvi put je održana tamo godišnji skup dželsa i kao svake godine, ove godine isto tako, u Kamerunu ljudi koji su određene grupe iz Pakistana nastojale da dođu u to selo i da govori protiv džemata i njihova vijest je prenesena preko radija, oni su saznali za to. Grupa 24 njih i 10 ljudi su došli preko Kenije, ostali preko Kameruna i Čada su tamo došli. I u ovom gradu sada Allahovom milošću većina ljudi su Ahmedi muslimani i poglavica njihov i pomoćnik skupa sa svim ljudima. Oni su već primili Ahmedijat. Tako kad je ova grupa došla, oni su govorili s našim mualimom i kroz njega nasled da nas kontaktiraju. Molim se, je rekao da je kroz njega osnovan džemat na tom mjestu i u pogledu malima on je pitao da bi tablike džemat i žena malima mu je rekla da malim sahib je izvan grada. Oni su otišli u centralnu džamiju u selu. Ova džamija je velika i ta džamija pripada džemat Ahmedi. Oni su rekli glavnom imamu, mi želimo tamo da propovijedamo, da prenosimo poruku i želimo da vam kažemo stvarnost o Ahmedijatu. Onda je naš glavni imam rekao, ako što da govorite o Ahmedijat džematu, imam je rekao, onda vam ja kažem da džamija u kojoj stojite pripada džematu Ahmedija i svi mi smo Allahovom milošću Ahmedi musliman. Zbog toga nećete vam biti dozvoljeno da govorite protiv džemata ovdje i svi možete napustiti džamiju. U svakom slučaju obavištena je policija i policija ih je izbacila iz sela. Sada u Južnoj Africi Pakistan i hođe su se okupili i oko 20 hođa tamo ima. Oni su došli iz Indije, iz Delija i također iz Saudi Arabije, iz neki lokalni ljudi su također tamo. Oni su pod muslimanskim vijećem i održavaju konferenciju i suprotstavljaju se tamo džematu i održavaju programe neki tamo. U Sierra Leone izvještaj je isti. Pakistani hođe iz Pakistana i neki dolaze iz Egipta, neki iz Saudi Arabije. Oni su u stotinama po broju su došli tamo i stalno dolaze. Oni idu u gradove i sela i govori protiv Ahmedijata i potiču ljudi protiv Ahmedi muslimana. Tako da umjesto im propovijedaju poruku islama, oni stvaraju nered. Održali su tamo isto summit, neki skup i puno para su potrošili, pogotovo za Sierra Leone. Otvaraju nove škole i to je objavljeno u novinama da će oni su izgradili ovu stvar i onu stvar. Međutim, kao svaki put, ovo se nekoliko puta prije dogodilo, da oni imaju para i ulože pare i budžet, ima novac koji oni daju, koji obećaju da će dati, oni zapravo ili ne daju ili to bude prije toga negdje nekom prljavom rabotom uklonjeno. Međutim, huzur, kao što sam rekao, džemat se širi
jer se Allahova milost spušta na našu zajednicu, na džemat Ahmedija i ova sad počne sve snažnija. I to će biti tako. Mi nismo vrlo zabrinuti puno oko toga i ne treba da budemo zabrinuti oko ovih stvari. Na kraju, svi njihovi prigovori će biti onemoćani i neuspješni. To je odredba. Ono o čemu smo mi zabrinuti i treba da budemo, da u buduće s ciljem da postanemo blagoslovi, primaoci Allahovih blagoslova i da se suprotstavimo ovim talasima opozicije, mi moramo stvoriti snagu u svojoj vjeri više nego prije. S ciljem da upotpunimo misiju običnog Mesija alejhi selama više nego ikada prije, mi moramo posvetiti pažnju namazu i ibadetu. Kroz namaz i ibadet i kroz dove mi moramo ispuniti zrak time. Sa darud šerif salavatima i istigfarom mi toliko treba to da činimo da ispunimo zrak oko sebe. Da Allah ima oči milosti prema ovim ljudima. I da Allah dadne da budu blagoslovljeni naši troškovi i da nas blagoslovi. Svi planovi o naših neprijatelja da se vrate njima, da se obiju o njima. I da Allah oduva u zraku svoje suprotstavljanje i da se nama blagoslov njegov ispusti više nego prije. Zatim mislimo da li se nam kaže da u dobi u ibadetu Allah Đelšanu je toliko stavio moć, toliko moć u to. I kaže Allah je meni kroz objavu objavio stalno i stalno sve što će se dogoditi, sigurno će se dogoditi samo kroz dovu. Naše oružje je dova i ibadet. Osim toga, nema nikakvog drugog oružja koje ja imam u rukama, rekao je. Ovo je oružje koje mi moramo sada koristiti. Da Allah dadne da uz Allahovu pomoć, da mi to djelotvorno koristimo. Ovo je prva džuma u novoj godini. I treba da najavim novu godinu ovakve džedid programa i blagoslovi Allahove koji su se prošle godine spustili na džemat Ahmedija koji je Allah dao. Kroz ovakve džedid Allah Đelšanu je to dao zajednici, našim džematu. Neki od njih sam već spomenuo. Da doprinos za vakfe džedid, mnogo toga se potrošeno u Africi i ovo je također Allahov blagoslov. Da ova nova sredstva su sada na raspolaganju i ovaj novac koji je dat za vakfe džedid upotrebljen za izgradnju džamija i širenje. Ja ću još nešto reći o tome kasnije. Međutim, kao što znamo, Tahrike vakfe džedid, taj program, na početku je samo bio za Pakistan i samo za period drugog kalifata potrošeni. U tog drugog kalifata se počeo trošiti u vrijeme četvrtog kalife u inostranstvu, ovaj fond počeo se trošiti. Tako da se može pomoći napori širenja poruke u Africi i drugim zemljama. Kao što sam rekao, prošle godine u mom obilasku Afrike i Indije, izgradnje džamije i misionarskih kuća, na nekim mjestima kupljena su neka mjesta. I osim toga, aktivnosti na širenju poruke su također učinjeni. Kroz to na hiljade ljudi poštenog razmišljanja su bili u stanju da primi Ahmedijat istinski islam. Nema sumnje da ljudi koji žive u ovoj zemlji su Ahmedi, u skladu sa njihovim sposobnostima i mogućnostima, oni također daju žrtve, žrtvuju se. Međutim, zbog siromaštva, oni ne mogu toliko se žrtvovati da zadovolje sve troškove. Zbog toga je neophodan doprinos iz bogatih zemalja iz vakfe džedid programa, pogotovo onda taj fond upotrebljen u afričkim zemljama. Kao što sam rekao, ljudi u ovim zemljama, oni imaju, tako su predani, oni daju doprinos. U Gini Keuri misionar tamo piše jedan mladić, Muhammed Sako, mu je rekao da dan za moju ženidbu je bio određen i mi nismo imali dovoljno novaca i na mjestu gdje smo mislili da ćemo dobiti novac, bili smo razočarani u tom pogledu. U to vrijeme date doprinos i koji god smo novaca što smo dobili, platili smo. I njegova vjerenica je prigovarala da je uštedio sve mare. On je rekao, Allahovom milošću, ja sam iskrena osoba i ja imam potpuno vjerovanje u Allaha, zato nemoj da se brineš, Allah Đelešanu će nam pomoći.
अल्लाह ताला खुद हमारी मदद फरमा देगा। I nešto što je dato na Allahovom putu nikad ne bude izgubljeno. Narednog dana on otišao na posao i sve pare koje je on dao dobio iz nekog drugog izvora. I kad je on donio pare, svi su bili iznenađeni kako je brzo Allah dželešanu kroz svoj blagoslov omogućio sav novac koji je potreban. Onda, koliko je mnogo krasnih puteva žrtvovani ljudi posvajaju. Misionar iz Benina piše da je na početku godine u oblasti Kotono bilo je jako velika kiša padala, da su svi zasadi bili uništeni i tamo je bila glad. Sve osušilo se. Ništa nije ostalo za ljude da jedu. U ovom stanju on je meni pisao i tražio dove, također Huzur kaže. Jedan džemat tamo su odlučili da ako su naši usjevi uništeni, mi smo u udaljenim predjelima, mi ćemo ovako uraditi. Sve što zasijemo na jednom dijelu zemlje, mi ćemo to posvetiti džematu i sav prihod ćemo dati za džemat. Poslije toga oni su počeli to saditi i Allah dželešanu je to blagoslovio i više od 11.000 franaka je bio prihod i sve je to dato za doprinos u džemat. Jedna žena iz Gambije, ona kaže, kad je došao čovjek koji skuplja članarinu, kad je došao, ona bi dala doprinos u ime svakog djeteta u kući. U to vrijeme, gledajući na to, misionar je rekao i djeca su također otišla u kuću i od svojih onih kasica što god su šteli dali su. I na ovaj način Allah dželešanu je dao u njihova srca želju da se žrtvuju, da se ova djeca također žrtvuju. Jedan novi Ahmedi, ona je negdje nosila nešto, saznala je da je izdat apel za doprinose i da svako dadne koliko može, tako da ona koliko god je para imala, ona je dala. I rekla, ovo je moj doprinos. Ona je rekla da aranžman za ovo što sam ja planirala bit će obavljeno, da Allah će to za mene uraditi. Poslije 2 dana jedan gost je došao i njoj je cijeli, nisam razumjela šta joj je cijelo dato za poklon. Slično tome u Beninu jedna gospođa tamo koja uvijek radi dobre stvari, da drugi ljudi ne znaju i uzima učešće u svim doprinosima. Ona kaže i njen doprinos je također bio vrlo dobrog standarda. Na kraju godine oni su nju kontaktirali i upravo tog momenta kad je čula, on je počeo nabrajati Allahove blagoslove i 100.000 još franaka je dala odmah. U toku ovog perioda rečeno je da mi također čekamo na jednog od njenog sina. Ona je također platila u ime svog sina i kćeri. I upravo je htjela da da ovaj doprinos i rečeno im je da neki doprinos od tvoje čerke manjka, ona je to da također platila da to nadoknadi. To su ljudi koji čine, koji daju sve od sebe i svom svojom željom i srcem daju doprinos da tu se radi Allaha. Misionar u Tanzaniji piše da oni koji su bili u dugu i kad im je bilo rečeno, oni su počeli davati svoje doprinose i neki od njih, njihovi zahtjevi su bili mnogi, međutim oni su to zaboravili i dali su doprinose. Emir Saab kaže da naš mualim Abdul Kadir, kad je dao apel za doprinose i rekao o njegovu važnosti ljudima, da je u tome jako mnogo blagoslova, on je bio tamo imam, on je bio vrlo siromašan, nije mogao priuštiti sebi da kupi biciklo. On je pitao koliko je mnogo para. Mualim Saab je rekao koliko god možeš priuštiti. Međutim, on mu je rekao šta god imaš da dati dadni, to ne treba da bude manje iduće godine. Imam Sahib je
doprinose, dao 1000 franaka i također rekao, mislio je u sebi da ako u tome blagoslov kroz ovaj doprinos, onda umjesto bicikla Allah će me omogućiti da kupi motor. I od Allah ga omogućio mu da kupi zaista motor. U Hazaru umjesto 1000 on je počeo da daje 65.000 franaka. U drugoj zemlji, jednoj drugoj zemlji, budžet je bio 12.000 rupija. Kad im je rečeno o važnosti doprinosa, jedan čovjek je rekao, moj prihod je samo 15.000 rupija, u skladu s tim treba da pripremi budžet. I on je počeo davati doprinos u skladu s tim. I još jedan inspektor Vakfe Džedidon u Džemu Kašmir ima jedna žena koja je učitelj u školi. Ona daje maksimalni doprinos u toj eri, u toj oblasti. Njen stil je da kad god treba da novi budžet napravi, koji je budžet predložio halifa vremena, ona uvijek daje veći doprinos od toga i koliko god ranije, što god ranije može, ona dadne svoj doprinos. Ove godine i isto tako ona je dala obećanje i u ime svog rahmetli muža također je dala doprinos. I inspektor Vakfi Džedid ovog programa kaže, ima jedan član tamo džemata u Nasur, kaže, kad smo odšli da prikupljamo doprinose od ljudi, kad god smo išli da prikupimo doprinose iz Hadža Sabida Srud, on nam je uvijek govorio nešto o svom napretku. I ovog puta kad smo otišli, on nam je rekao, on je mnogim ljudima siromašnim rekao kako da rade posao, on sada nameću se jedan s drugim. Rekao bi se sada mene suprotstavljate i nadmećete se sa mnom u poslu, ja želim da se također sa mnom nadmećete u mojim doprinosima. Tako da Allah Đelešanu kaže meni, Allah Đelešanu omogućio blagoslove, želim da i vama tako Allah dadne blagoslove. Jako je mnogo stvari primjera muškaraca i žena koji se odnose na novčane doprinose i pokazuju važnost doprinosa. One samo ne ovise samo o doprinos drugih zemalja, nego također i one daju koliko god mogu, žrtvuju se. I on nastoji da stanu na svoje noge. To pokazuju ovi primjeri. I sve ove stvari u skladu sa prirodom Ahmedi muslimana, koje Allah Đelešanuhu je spomenuo u časnom Koranu. I važnost toga je spomenuo Hazreti Muslima od Alislam. On je rekao svjetska osoba jako u današnjem svijetu osobe jako voli novac. Ako da neko vidi da njegov rad bude dat nekom drugom, to je zapravo njegov imetak. Zbog toga da steknemo istinsku bogobojaznost, Allah kaže, u prevodu kaže, istinsku dobrotu ne možete postići ukoliko ne žrtvujete ono što najviše volite. Jer ljubaznost prema ljudima, drugim ljudima, to ukazuje tačku žrtvovanja tih ljudi. I pomaganje ovih ljudi je tako važno i to je dio naše vjere. Bez toga vjera nije potpuna. I ukoliko osoba ne stekne naviku da daje prednost potrebama drugih ljudi i da koristi drugim ljudima za ovu svrhu, jako je važno da dadnemo važnost drugim ljudima i to je ono spomenuto upravo u ovom ajetu gdje Allah Đelešanu nas poučava da dadnemo važnost potrebama drugih ljudi. Tako da je trošenje imetka na ovom putu ima velike blagoslove i blagodati Allahove. I ovo je standard i mjerilo vjere osobe. Primjer Hazreti Ebu Bekira, imamo primjer Hazreti Ebu Bekira radijallahu anhu. I on pokazuje kad god je časni poslanik pitao za pomoć, on bi donio sve što je imao i dao časnom poslaniku. Da Allah Đelešanu blagoslovi sve ove ljude koji su učinili žrtve. Sada, kratki sadržaj prošle godine, ja ću kratko spomenuti to.
Ovo je 56. godina bila ovog programa i sada nastaje 57. godina u 2014. Ja najavljujem i otvaram novu godinu. Prošle godine, koja je bila 56. godina, Allahovom milošću, Vakf Jadid programa, 5.570.000 je bio ukupan iznos. To je veliko uvećanje prošle godine. Britanija je broj 1 u tome, u porastu. Ovog puta značenje ovoga položaja na prvom mjestu, ja sam prvo spominjao Pakistan, ja ću prvo isključiti Pakistan i onda ću davati kako su položaj. I ove godine Velika Britanija je na više mjesto od Pakistana. Isključujući Pakistan, onda na drugom mjestu, poslije ovoga Britanija, Pakistan, Njemačka, Indija, Pakistan, Indonezija, jedan džemat na Srednjem istoku i Benin. Allahovom milošću, Britanija je ove godine skupila i izvanredno je povećanje tu. Ono sam proizvodno povećanje, dala Đelešanu blagoslovi sve osobe njihovi meta koji su dali doprinos u Ameriki i Njemačkoj, oni su iza, oni moraju sada naporno da rade ako žele da dođu naprijed. Velika Britanija također treba da uloži velike napore, treba sad mnogo da uradite da održite ovaj položaj. Neki ljudi su meni dali savjet da jedan put u toku 4. halifata Pakistan je bio na drugom mjestu Vakf Jadid, onda je on tražio ljude izvana, od ljudi izvana, iz drugih zemalja, da oni također plate više na ovaj način. Možda ja također mogu dati takav zavjet da prvo mjesto Pakistan treba da održi prvo mjesto, a kakav god broj je dao, kome god je dao, treba to da održite i da to uradite što vam je zadano. U svakom slučaju, broj Pakistani ipak načeluju zbog njihovog vrijednosti novca i situacije. Uprkos svega toga, oni čine velike žrtve, općenito govoreći stanju u Pakistanu, tamo nema poslova, poslovi propadaju, Ahmedi muslimani tamo se suočavaju s raznim problema, njihovi poslovi su također meta. Uprkos svega toga, oni su učinili velike žrtve i igraju vrlo važnu ulogu da Allah blagoslovi njihove ličnosti, njihove mete i da primi njihove žrtve i također olakša im da je situacija bolja, onda predanost kojim oni daju doprinose i posve bi bilo moguće da oni automatski nadiđu i budu na prvom mjestu bez ikakvih. Veliko povećanje koje je Britanija imala dala Đelešanu i blagoslovi da primi njihove doprinose. Sada oni trebaju više dova, više napora. Poslije toga veliki džemat u skladu sa prema glavi, prema stanovniku, Velika Britanija, Amerika, Švicarska. Broj 1 je 93, Njemačka 67, Velika Britanija 57, ja ne razumijem. Što se tiče broj koji daju doprinose, Australija, Kanada, Japan, Singapur, Njemačka, koliko daju doprinos po glavčana. Također uvećanje u 1.020.000 i većinom novi Ahmedi u Africi, tamo su i djeca, međutim u budućnosti, a džemat u Africi treba također da pošalje listu ovih ljudi koliko god je njihov doprinos, da je 10 feniga, treba da dostave cijelu listu tako da znamo koliko su oni platili, koliko su doprinos dao. Također Burkina Faso, Benin, Sierra, Abrikos, Tanzanija, ove zajednice su također vodeće.
a kolektivno Nigerija je broj 1, zatim Gana i Mauricius. U Pakistanu prve 3 zajednice su prvo je Lahore, Rabba i treći Karači. U oblasti Sialkoti, Rawalpindi, Islamabad, Gujranwala, Gujarat, Multan, Narowal i Hyderabad. Daftar Fal, 3 velika džemata, bilo je Lahore, Karači i treći Rabba. Oni koji plaću za svoje umrle stari. Po oblasti Sialkot, Rawalpindi i po muškarcima i ženama također Sialkot je prvi. Od odlasima i prema djeca. Rawalpindi, Islamabad, Rawalpindi, Gujranwala. Kolektivno je 10 velikih džemata su Chillingham, West Park, West Park, Hounslow, North, Wimbledon, Bradford South, Balam i New Malden. U regionu prvi je Middlesex, South ili samo South su pitaj, London i zatim London i Midland North East. Huzur kaže, može biti da je to južni London. A 5 prvi džemata su Span Valley, Bromley, Devon and Cornwall i Northampton. U Ameriku 10 velikih džemata su Los Angeles, England Empire, Silicon Valley, Detroit, Seattle, Los Angeles, Central Jersey, Silver Spring, Central Virginia, Dallas i Boston. U Njemačkoj veliki džemati su lokalama Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Darmstadt i Wiesbaden. I 10 džemata su Udrmar, Nida, Ufriberg, Mainz, Holda, Neuss, Rheinheim, Süd, Koblenz, Hannover i Kolon. Ovo su iz raznih vidika koji su džemat prvi. Mamersko Kangari, Peace Village i Vancouver. Mali džemati u Kanadi su Ataman, Iskatron, South i Wilden. U kolekciji u Pakistanu oblasti su Kerala, Jammu i Kashmir, Andhra Pradesh, Tamala, West Bengal, Kulisa, Garmat, Kadian, Punjab, Maharashtra, Delhi i Pradesh. Huzur nabraja sad oblasti isto ili mjesta u Indiji. Sa raznih gledišta sad je ovo i po glavi, zatim ukupno, zatim muškarci, žene, djeca. Da Allah Đelešanu obilato blagoslovi sve ove ljude koji su se žrtvovali. Huzur kaže, ja ću poslije džume namaza klanjati dženazu iz Bostona, iz Amerike za jednog gospodina. 23. septembra 93 godine on je umro i na Lilavina il Rađun. 1920. je rođen. 1920 में पैदा हुए थे, अक्टूबर 1920 को टेनेसी की स्टेट में Hazreti Mesimaud alejhi selam, Hazreti Muslimaud, njihove knjige kad je to pročitao, on je dao zavjet bajata, on je bio afrički Amerikanac i on se broji kao među pionire Ahmedije. On je rekao, moja je dužnost da ja dam zavjet bajata, da ja to nisam uradio, ja bi onda okrenuo svoje lice od istine. On je imao bio je doktor i radio u raznim oblastima, napisao nekoliko knjiga i napisao je svoju vlastitu autobiografiju. Zbog visoke ličnosti, njegova popularnost je prošla svuda u svijetu i u novinama i u Americi isto tako. Predsjednik Clinton je tražio od njega dođu u Bijelu kuću. On nije Pakistanac, međutim on je nosio šarval kamiz i on je bio, ja mislim, predložen za Nobelovu nagradu.
i volio je muziku, međutim nikada nije učestvovao nikakvim tim programima. Također obavio hadž, u finansijskim žrtvama bio istaknut. Roklani sekretar je bio da njegova navika je bila da kad god bi dobio ček plat, on bi prvo dao doprinos i članarinu platio. I govorio bi, ja imam istu vjeru danas kako sam imao kad sam dao zavjet beata da je Ahmedijat isti put istine i to je upravo put časnog poslanika i siguran sam da onaj ko slijedi ovaj put neće zalutati i siguran sam da slijeđenjem ovog puta ja i moja porodica ćemo steći spas. I Ahmedijat predstavlja učenje bratstva među ljudima. Prošle godine je došao u London u vrijeme Dželse Salani, bio izuzetno predan halifatu, sreo se sa Hasret Halifatul Mesih trećim, četvrtim i sreo se sa mnom, također uzor kaže. On je bio bolestan, bio je u onom invalidskim kolicima kada je došao lan, bio je jako pobožan, redovan u namazu i redovan u džume namazu, bio je vrlo ljubazan, vrlo draga i predana osoba. Osim Ahmedi muslimana i među Ahmedi ljudima je bio jako ljubazan i drag. U raznim svojstvima on je služio džematu, bio je vrlo predan u širenju poruke i dijelio je literaturu džemata među komšijama i prijateljima i poznanicima. I uvijek imao nešto u svom džepu i također za slijepe ljude o svom trošku je štampao filozofiju učenja islama i također štampao knjige za djecu, bio je musi. Ajša je njegova žena, on ima samo jednog sina, koji je stavio za sebe da ima Allah dadne utjehu i da ih osposobi da nastavi da slijedi njegovim stopama, njegovim vrlinama. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.